U istoriji Republike Turske 29. oktobar zauzima posebno mesto, jer je upravo na taj dan 1923. godine formirana moderna Republika Turska. Nacionalni praznik Dan Republike u Turskoj se obeležava 29. oktobra u znak sećanja na proglašenje Republike Turske iz 1923. godine. Republiku je proglasio vojskovođa Mustafa Kemal Atatürk, kog je Velika narodna skupština te zemlje potom izabrala za prvog predsjednika savremene Turske. Tim povodom organizovan je svečan prijem organizaciji ambasade Republike Turske u Srbiji. Obeležen je nacionalni praznik 29. oktobar, Dan Republike Turske. Domaćin mnogobrojnih zvanica iz političkog, društvenog i kulturnog života bio je ambasador Republike Turske Hami Aksoj, koji je pozdravio sve prisutne goste, među kojima su bili Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova i prvi potpredsjednik vlade Republike Srbije, Miloš Vučević, ministar odbrane i potpredsjednik vlade Republike Srbije, Husein Memić, ministar za turizam i omladinu vlade Republike Srbije, Rade Basta, ministar privrede u vladi Republike Srbije, Novica Tončev, ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije, Edin Đerlek, ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije, Rasim Ljajić, kao i mnogi drugi predstavnici političkog javnog života Srbije. Well, we are celebrating the 99th anniversary of our Republic. We are very happy. Danas slavimo 99. godišnicu Turske Republike i veoma smo sretni zbog toga. Danas smo imali priliku da ugostimo ministra spoljnih poslova Srbije Ivicu Dačića, također i ministar odbrane gospodin Vučević je bio ovde i bila nam je velika čast što su prisustvovali našem prijemu. I kao što je predsjednik Aleksandar Vučić izjavio tokom posete našeg predsjednika početkom septembra, da su odnosi između Srbije i Turske doživeli zlatni period u međusobnim odnosima, na svakom polju naši odnosi se poboljšavaju i doživljavaju svojevrstan procvat. Svakog dana se investicije Turske Republike u Srbiji povećavaju. Trenutno imamo više od 20 otvorenih fabrika u Srbiji. Broj turskih firmi ovde je premašio brojku od 1300. Novčane investicije su se u zadnjih 10 godina povećale sa početnih 1 milion evra do sadašnjih 400 miliona evra i mi smo veoma ponosni na tu činjenicu. Osim toga, naši kulturni, kako bih rekao, međuljudski odnosi su također na uzlaznoj putanji. Na primer, sledeće godine će turski avioprevoznik Turkish Airlines i Serbia Airlines povećati broj letova iz Srbije prema Turskoj na 6 letova nedeljno, što predstavlja istorijski maksimum i svakako će doprineti produbljenju naših odnosa. Turska je veoma tražena destinacija za srpske turiste i što se toga tiče ove godine beležimo još jedno povećanje broja dolazaka turista u Tursku. Taj broj je premašio cifru od 300.000, a broj turskih turista koji dolaze u Srbiju je porastao čak 160%, tako da svakog dana, svake godine obaramo nove rekorde u broju posete turista. U neku ruku to smatram sasvim normalnim, jer mi u suštini imamo veoma slične kulturne obrasce čije vrednosti delimo. Znamo, na primjer, da su turske televizijske serije veoma popularne u Srbiji. One se rado gledaju u svakoj kući, u svakoj porodici i, naravno, to ništa ne bi bilo moguće da ne postoje kulturne sličnosti između naša dva naroda. Mi nastojimo da te kulturne veze još više nadogradimo. Moja poruka za kraj za sve vaše gledaoce bila bi: živimo u zlatnom dobu srpsko-turskih odnosa, ali mislim da imamo još uvek mnogo stvari koje mogu da se unaprede i da ta saradnja bude još plodonosnije u korist naša dva naroda. Živelo srpsko-tursko prijateljstvo. Duga tradicija, očuvanje i poštovanje Republike Turske sa Srbijom ide u korak sa vremenom i lepoj budućnosti i pozitivnom političkom klimom.